Posle uspešnog starta u play-offu Superlige Srbije, fudbalerke Spartaka željno očekuju nastavak takmičenja u nacionalnom kupu. U okviru četvrtfinala najmasovnijeg domaćeg nadmetanja, Golubice će odmeriti snage sa Novosadskom Vojvodinom, a taj meč odigraće se na gradskom stadionu u subotu 22. aprila sa početkom u 15 časova. Spartak će dočekati Vojvodinu u četvrtfinalu kupa, dakle odmah sada posle ovog vikenda, posle sloge, dakle 22. aprila dočekamo Vojvodinu Subotici, što bih ja rekao vojvođanski derbi, ali naš cilj je svakako da nije nam fokus, da kažem, kup kao takmičenje u tom smislu, prvenstvo je prioritetno, ali naravno da mi želimo da i u kupu se domognemo trofeja, da ga odbranimo. Za dane predstojićeg vikenda startovaće takozvano razigravanje u Superligi Srbije za fudbalere. U prvom kolu play-outa desetkovani igrači fudbalskog kluba Spartak u subotu će biti gosti Kruševačkog Napretka, koji u odlučujuće mečeve kreće sa pozicije broj 2. Čekujemo da ostanemo u ligi. Igramo sa Napretkom već sutra u subotu. Očekujem da se suprotstavimo protivniku koji je završio 10. to je trenutno je drugi u ovom delu tabele u play-outu. Očekujem da pokažemo jednu igru kao u ove tri prethodne što smo pokazali, ali da mnogo bolje prođemo rezultatski. U predstojićem play-outu fudbaleri Spartak odigraće 7 utakmica, a pored Napretka protivnici će im još biti Kolubara iz Lazarevca, Niški Radnički, Javor iz Ivanjice, Lučanska Mladost, Radnik iz Surdulice i Mladost Gat iz Novog Sada. Njih osmorice izostaju, od toga bi bar šestorica počeli ovu utakmicu, međutim nisu trenirali ove nedelje, trenirala je ona ekipa koja se sprema za utakmicu sa Napretkom i koliko mi se čini spremni su. Iskoristili smo ovu pauzu što je bila u prvenstvu da malo pojačamo rad, da nije to samo da bi se pojačao rad na fizičkom planu, tehničkom i taktičkom, nego i da se ekipa malo konsoliduje. Za razliku od Spartaka koji se bori za opstanak, fudbaleri TSC-a kao drugoplasirani tim u regularnom delu šampionata u prvom kolu play-offa u subotu putuju u Beograd, gde će na stadionu Rajko Mitić odmeriti snage sa aktuelnim šampionom Srbije, ekipom Crvene zvezde. Tokom ove nedelje na terenima tenis kluba Spartak u Dudovoj šumi igra se međunarodni turnir za juniore i juniorke do 18 godina starosti. Na glavnom turniru obe konkurencije učestvuje po 64 takmičara, a polufinalni mečevi predviđeni su za subotu u 10 časova, dok su finalni dueli na programu u nedelju takođe od 10 sati.